U sredu 14. septembra 2022. godine, na dan prepodobnog Simeona Stolpnika, koju molitveno proslavlja kapela pri hramu manastira Tresije, njegovo preosveštenstvo, episkop Šumadijski, gospodin Jovan, služio je arhijerejsku liturgiju. Episkopu su sasluživali arhijerejski namesnik Kosmajski protojerej Stavrofor Ljubiša Smiljković, iguman manastira Tresije jeromonah Serafim, Ivan Paunović, gost iz eparhije Žičke, protonamesnik Goran Lukić, paroh Sopotski, jerej Dejan Marković, jeromonah Marko, sabrat manastira Tresije, jeromonah Nektarije, đakon Saša Pavlović, jerođakon Miron, sabrat manastira Tresije i đakon Bojan Milenović. Po pročitanom evanđelskom začalu, preosvećeni vladika obratio se sabranom narodu poželevši: U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, pomaže vam Bog, braćo i sestre. Srećna slava paraklisa kapele ovoga svetoga manastira, koji je posvećen svetom Simeonu Stolpniku, velikom ugodniku Božijem, velikom molitveniku, velikom sluzgi Božijem, čoveku koji je celoga sebe, braćo i sestre, predao Hristu Bogu, čiji je život sav bio o molitvi, toliko željan molitve da je prosto želeo da se podigne, da se uzdigne sa zemlje, i tako je sačinio taj stolpnik. Zato ga i zovemo stolpnik, gde se je popeo gore i 40 godina nije sišao, neprestano danju i noću molio se Bogu. Neko će reći, pa je li to moguće? Za nas, a svako imamo slabu veru, teško da to shvatimo. Ali onaj koji ima veru u Boga, on zna da ga Bog prati na svakom mestu i da Bog čuje njegove molitve. Tako da je i blagosloven naš današnji dolazak ovde u svetu obitelj, ovaj svešteni manastir, na molitvu, braćo i sestre. Da je blagosloveno naše sabranje na ovu božanstvenu liturgiju, gde smo došli da primimo blagodat Duha Svetoga, koja nam se upravo daje kroz svetu liturgiju. A blagodat, odnosno Duh Sveti, silazi na darove koje mi prinosimo Gospodu, ovaj hleb i ovo vino, i Duh Sveti, braćo i sestre, pretvara u istinito telo, u istinitu krv Hristovu. Znači, ono što je prirodno pretvara u neprirodno. I zato mi, kada se pričešćujemo, mi se pričešćujemo samim Gospodom našim Isusom Hristom. A pričešćujemo se, što često govorim i ponavljam, radi života večnoga. I radi oproštaja grehova. Radi života večnoga, jer je sam Gospod rekao: ko jede moje telo i pije moju krv, ima život u sebi. Koji život? Život u Bogu i život po Bogu, braćo i sestre. Neko će reći, pa neko se i nikad ne pričesti, ali živi. Živi, ali ne za život večni. Živi samo za ovaj prolazni život. Za život koji je sveo na jedi, pi i spavaj. Dok ljudi vere, oni znaju da u pričešću dobijaju, kao što rekoh, samoga Gospoda, i dobijaju blagodat Duha Svetoga koji ih krepi, snaži. Ali da bi zadobili blagodat Duha Svetoga, braćo i sestre, treba da slušamo šta nam Evanđelje kaže. Evo, danas smo ovde čuli jedan divan odeljak svetoga apostola Pavla, koji nam kaže: obucite se u sve oružje Božije. Dakle, obucite se
kaže u sve oružje Božije, obucite se u Hrista. Obucite se, kaže apostol Pavle, braćo i sestre, kao izabranici Božiji, odnosno obucite se, kaže, u srce žalostivo. Pazite, u srce žalostivo, obucite se u srce dobrote, smireno umlja, krotosti i trpljenja. Kad bi imali stalno na umu ove reči svetog apostola Pavla, zaista bi, braće i sestre, mi još i ovde i sada osetili da smo u Carstvu nebeskom. Osetili bismo upravo da je Carstvo nebesko u nama. Opet po rečima Gospoda Hrista koji kaže, gde je Carstvo nebesko? Carstvo je nebesko unutra u vama, kaže Gospod naš Isus Hristos. I zaista kada se čovek koji je izabranik Božji, a svaki kršteni je čovek izabranik Božji, braćo i sestre, on se oblači u to žalostivo srce, ponavljam, oblači se, braćo i sestre, u smireno umlje, u krotost i dugotrpljenje. A to znači, šta to znači? To znači, braćo i sestre, da se čovek takav oblači u Hrista, ali se oblači ne za jedan dan, nego se oblači u Hrista za svakodnevni život, za večni život, bolje rečeno. Znači to još, braćo i sestre, da mi kada se oblačimo u Hrista, to jeste da se oblačimo u Hristove vrline, mi se u stvari oblačimo u novoga čoveka, u novoga Adama, kako kaže Evanđelje. A taj novi čovek jeste Gospod naš Isus Hristos. I zato jedino ime kojim se mi spasavamo, braćo i sestre, jeste ime Gospoda našeg Isusa Hrista. Jedino novo pod suncem opet je Gospod naš Isus Hristos. Jer on opet u Evanđelju kaže, gle, sve novo stvara. A to opet znači da mi treba da se obnavljamo u smislu da postajemo novi. A čovek ne može postati novi ako se ne obnavlja u Boga. Čovek ne može, braćo i sestre, kako da kažem, da obuče, eto, ružna poređenje, ne može čovek da obuče lepo odelo na prljavo telo, je li tako? Obući će, ali će odmah onaj zadah da se oseti. Nego prvo treba očistiti, oprati svoje telo. Tako nam treba prvo da očistimo svoju dušu, svoje srce, svoj um, svoja osjećanja, sve to da očistimo, braćo i sestre, kako bi se Hristos uselio u nama, u nas. Na prvom mjestu da očistimo srce svoje. A u srcu, i srca je, u srcu je sve. I dobro i zlo, nažalost. I Bog i đavo. I ljubav i mržnja. Sve je to u čovjekovom srcu. A šta će da izađe na površinu, to je ono čemu mi sledimo. Šta mi podržavamo u sebi. Ako budemo podržavali mir u sebi, onda će mir biti ne samo u nama, nego će biti mir i oko nama, oko nas. Ali ako nemamo mira u sebi, a mira nema bez Boga, onda će sve nama biti u nemiru. Onda ćemo svakog čoveka osjećati kao neprijatelja. Nećemo ga osjetiti da je to ikona Božija, jer nemamo žalostivosti, kako kaže u današnjem apostolu sveti apostol Pavle. Čovek kad nema mira u sebi, on je sav u nemiru. Njemu sve smeta. Na prvom mjestu smeta mu Bog, a ne zna da mu smeta Bog.
Ali on neće da prizna da mu smeta Bog. Zašto? Pa zato što je Bog mira, Bog ljubavi, a on širi mržnju. Čovek širi mržnju. Pa šta radiš? Ako tako radiš, nego ustaješ na prvom mestu protiv Boga. Dakle, braćo i sestre, mi treba da očistimo sebe, kako kaže apostol Pavle, da se obučemo u tog novoga čoveka, da speremo sa sebe starog, grešnog, nemoćnog čoveka i da se oblačimo, ponavljam, u novoga čoveka, Gospoda našega Isusa Hrista. Čoveka, braćo i sestre, koji treba da menja sebe. Samo onaj čovek, gordi čovek, misli da ne treba sebe da menja. Ali ako ne menjamo sebe, mi smo već i ovde propali, braćo i sestre. Mi smo propali, verujte, i za ovo zemaljski život, a da ne kažemo da smo propali za večni život. Dakle, mi treba da se menjamo u drugačijeg čoveka, čoveka koji drugačije misli od onog grešnog, starog čoveka. Čoveka, braćo i sestre, koji drugačije živi, koji drugačije radi i čoveka koji drugačije osjeća. Dakle, takav novi Hristov čovek, braćo i sestre, kako kaže apostol Pavle, je takav čovek ima žalostivo srce. To jest ima saosećajno srce. Pa osjeća svakoga čoveka kao brata svoga, a ne kao neprijatelja svoga. Osjeća da mu treba taj drugi. Jer verujući čovek zna da se samo preko drugoga spasavamo, a ne da se spasavamo sami po sebe, u svojoj umišljenosti. A čovek, kada ne osjeća drugog čoveka kao to potrebnog za njegovo spasenje, šta on radi? On je sebe izdvojio iz zajednice. Takav je čovek izdvojio sebe iz zajednice i otišao da traži neke drugu zajednicu, misleći da će mu u drugoj zajednici biti bolje. Da, zaboravlja takav čovek da on sa sobom nosi sebe. I da je god u kakvu zajednicu dođe danas, sutra, opet će da proradi to njegovo. Ne treba mi drugi, ja sam dovoljan samome sebi. Dakle, čovek koji ima žalostivo srce, kako kaže apostol Pavle, to znači da takav čovek ima srce, kako kažu sveti oci, prerađeno. Ima srce raznežno, da tako kažem. Ima srce osetljivo. Srce je evanđelskim vrlinama ispunjeno. Dakle, takav čovek, braćo i sestre, ima drugačiji osjećaj za drugoga. I onda smatra drugoga uvek boljim od sebe. A ne da je drugi gori od mene. Otkud mi znamo šta je u čoveku, osim Duha Božijega koji živi u njemu, kako kaže Evanđelje. A braćo i sestre, srce žalostivo se stiče kako? Evanđelskim životom. Životom crkve. Životom svetootačkim, braćo i sestre. Dakle, ono se stiče evanđelskim vrlinama. Najpre to se stiče u molitvi, ali onoj pravoj molitvi, vatrenoj molitvi. Ono se stiče u ljubavi. Kojoj ljubavi? Božanskoj ljubavi. Ne ovoj sentimentalnoj našoj ljubavi, koju danas volim, a sutra ga ne volim.
božanska ljubav je večna. Zato se i kaže u Svetom pismu da će i vere nestati, da će i nade nestati, ali ljubav ostaje, braćo i sestre. Dakle, braćo i sestre, to se, kažem, ostvaruje pomoću molitava, ljubavi, pomoću posta. I ove vrline preobražavaju čoveka. Takve vrline, bolje rečeno, osvajaju srce čovekovo i čine ga novim srcem koje ga oplemenjuje. I kako, ili kako je to lepo rekao Sveti Otac Justin Ćelijski, ono ga oplemenjuje, ono ga, kaže, umilostivljuje i ožalostivljuje. Čovjek sebičan, samouveren u sebe, on ne može da oseti drugoga čovjeka. Ne može da oseti, jer nema snishodljivosti. Mi svi tražimo da drugi budu snishodljivi prema nama, a jesmo li mi snishodljivi prema drugima? Eto ti, samo to postavi pitanje, pa ćeš videti i ko si i šta si, brate i sestro. Dakle, braćo i sestre, bez ovih vrlina srce čoveka je u stvari rob. I to rob, braćo i sestre, one okamenjene neosetljivosti, i tako srce i čovjek propada u samome sebi. Zato u jednoj divnoj molitvi koju mi čitamo, ko čita naravno, onom pravilu za sveto pričešće, Sveti Jovan Zlatousti, braćo i sestre, kaže: Gospode, izbavi me od okamenjene neosetljivosti. A kad je u čovjeku okamenjeno srce, onda mu je sve okamenjeno. Prvo je on okamenjen. Na kamenu može li šta da uzraste? Ne može, braćo i sestre. Kamen je hladan. A kada nam je hladno srce, onda u to hladno srce, ko ide u hladnu pećinu? Pa zna da će tamo da nazebe, bar toliko zna. I zato se sklanja. I zato mi, ako imamo hladno srce, iz našeg srca sve izbacujemo, da tako kažem, ono što je božansko, ono što je večno, ono što je neprolazno. Dakle, braćo i sestre, čovjek okamenjene neosetljivosti najprije je neosetljiv, verujte, prema sebi. A to ne vidi, što je najgore. Prema sebi, samome, prema onome što je za njega najvažnije. A šta je najvažnije za čovjeka? Da se spase, braćo i sestre. Da se spase i da zna, kada spasava sebe, da će tako spasavati i druge. Begamo li od spasenja, nećemo ni sebe spasti, ni drugoga. Ne ispunjavamo li ono što nam je Gospod rekao, kakvi treba da budemo, ne slušamo li, nema nam spasenja, braćo i sestre. Spasenje je u veri, ali spasenje je prvenstveno u poslušnosti. Dakle, braćo i sestre, ovo što kaže apostol Pavle, obucite se u blagodat, to je u stvari još jedna druga vrlina, da tako kažem, koja nas oblači u tog novog čoveka, jer nas ona podseća na blagost, na čovekoljublje našeg spasitelja, ali nas podseća i na dugotrpljenje. Zato i apostol Pavle kaže: obutite se u dugotrpljenje. Primer tog dugotrpljenja jeste Gospod naš Isus Hristos, braćo i sestre. Setite se samo u toku velikog posta, i to najviše one velike nedelje,
kako mi u crkvi, braćo i sestre, pevamo slava Gospode tvome dugo trpljenju. Zamislite, braćo i sestre, da Bog nije dugo trpeljen. Šta bi od nas bilo? Da Bog ima to kratko trpljenje kako mi često znamo da ga imamo. A kad imamo kratko trpljenje, što bi rekao naš narod, ima kratak fitilj, a to znači bomba se prvo brzo zapali, bomba brzo eksplodira. Dakle, braćo i sestre, nema evanđelske vrline koju čovjek može steći ako se nije naoružao upravo tom dugotrpljenju. Ko nju ima, to trpljenje, tu vrlinu, osigurano mu je u stvari, da tako kažem, uspeh za novi život. A čovjek hrišćanin, on hoda zemljom, ali kako kažu sveti oci, on treba da hoda zemljom, ali treba da misli na nebo. Ako mi hodamo zemljom, mi i samo smo zemlji, onda ne mislimo na spasenje. Ne mislimo na nebo. Ne mislimo da treba da pođemo s ovoga sveta. Bez obzira da ne mislimo, ja sam još mlad, ja sam zdrav. Čoveče, pogledajte. Što viko jedan moj kaluđer u Studenici, kad su ga tešili, bio je teže bolestan, pa kaže, Simo, još si ti mlad. A on u šali kaže, jeste, ali znam ja da gore ima i jagnjećih kožica. Nemojmo da sudamo ni u mladost, ni u zdravlje, sve je to relativno. Danas smo zdravi, sutra obolimo, braćo i sestre. Ali je najteže kad oboli duša čovjekova. A duša čovjekova odboli kada se odvoji od Boga. A sve se odvaja od Boga kad prestane vera u Boga, braćo i sestre. Kad smanjimo veru, da tako kažem, kad nam je vera slaba, kad nam je vera samo na jeziku, a nije vera koja je potvrđena delima života našega. Dakle, braćo i sestre, i ovo što kaže danas apostol Pavle smireno umlju, a to znači smireno umlje je stalno smiravanje, kako kažu sveti oci, smiravanje uma ljudskog pred bezgrešnim i savršenim umom Hristovi. Zato imamo opet onu molitvu, jedno kaže, Gospode, oblagodati moj um, blagodaću tvoju. Onaj čovjek koji ne razmišlja evanđelski, on se i ne seća da treba da njegov um bude oblagodaćen, nego misli, moj je um ispravan, moji su postupci ispravni, moje su misli ispravne, moj rad je ispravan. Kako ti je ispravan? Čime si proverio? Sobom? Pa ti si onda u zabludi. Ali mi to treba da provjeravamo kao hrišćani crkvom i evanđeljem, braćo i sestre. Dakle, ona zapovest Božija, budite smireno umni, a smireno umnje oblači čoveka u novoga čoveka. E zato apostol Pavle na drugom mjestu kaže, obucite se u sve oružje Božije, da biste se mogli održati protiv lukavstva đavolskog. Kakva divna rečenica, braće se. Protiv lukavstva đavolskog. Ovdje nas, ovim rečima nas apostol Pavle, braće i sestre, poučava da ako hoćemo da se održimo u ovome svetu i da budemo, da tako kažem, pravi hrišćani, na prvom mjestu treba da jačamo u Gospodu i da jačajamo u sili njegovoj. A kako se jača u Gospodu? Opet kroz veru,
i kroz hrišćanski život, kroz vrlinski život, braćo i sestre. Tako se jača u Gospodu. Dakle, još nam sveti apostol Pavle kaže da je nama hrišćanima sve dano Hristom. Sve. Zato će opet apostol Pavle reći na drugom mjestu, kaže, šta se hvališ da nisi primio kad si sve primio, čoveče? Primio si Hrista, dat je Hristos. Dat nam je Hristos, dat nam je crkva. Date su nam sve te tajne, sve te vrline. Pa što se ovdje hvališ da nisi primio? E što ne ispunjavaš to, e to je već nešto drugo, braćo i sestre. Dakle, dat nam je Bog i sve ono što je potrebno za naše spasenje. Braćo i sestre, ovo što kaže apostol Pavle, da se borimo protiv lukavstva đavolskog, to znači da đavo neće Boga. Đavo neće mir, hoće nemir. Đavo neće slogu, on hoće neslogu. On hoće rat. Zašto čovjek hoće rat? Pa zato što je on u ratu u sebi. On je zaratio sa Bogom. A kad čovjek zarati sa Bogom, on počne da ratuje sa svakim čovjekom koji je oko njega. Ko će izaći pobjednik? Pa onaj koji je sa Bogom, a ne onaj koji je sa lukavstvom đavolskim. Dakle, đavolski cilj je, braćo i sestre, u svetu, da što više ljudi otuđi od Boga i digne sve protiv Boga. Đavolska lukavstva uvek su vešto maskirana. I čovjek ako nema pravu veru, ako nema hrišćanski život, on ne može da primeti to maskiranje đavolsko. Đavo svaki greh tako lepo upakuje, prijemčljivo, da se čovjek zaleti za ono kako je upakovan, misleći da je tamo mnogo lepo. Ali kad otvori, onda šta nađeš? Nađeš zmiju i skorpije, što kaže Evanđelje. Braćo i sestre, da se čuvamo lukavstva. Ono nas ne može nigde odvesti, pogotovo u Carstvo nebesko, ali nas može odvesti od Boga i od čovjeka. Zato da se molimo Bogu, da se obučemo, da nas Gospod naoruža, a sve nam je dat ovi blagodatni darovi, da se mi naoružavamo blagodaću Božjom. Nema te sile đavolske koja može ustati protiv Boga, braće i sestre, odnosno koja može pobediti Boga da ga proda. Zato da se molimo i svetom Simeonu da nam on pomogne da se i mi iz dana u dan, iz trenutka u trenutka, da se što više omolitvenimo, braćo i sestre. Jer kad se molimo, mi razgovaramo sa Bogom. Kad se molimo za drugog čovjeka, za drugu osobu, pa šta je to? Pa to je moj razgovor sa njim. Pa kad se molim za moje pokojnike, pa šta radim? Ja ih čuvam u sećanju. Ja razgovaram sa njima. I tamo gdje ima razgovora, tamo imaju i rješenja. Tamo postoje rješenja. Tamo gdje nema razgovora, tamo nema rješenja. Čovjek kad prestane da razgovara, on se zatvara u sebe. U zatvorenog čovjeka neće ni Bog da uđe. Zašto? Pa zato što nas Bog neće nasilno da spase. On hoće, braće i sestre, da nas spase samo ako mi to hoćemo. Bog hoće da se svi ljudi spasu i da dođu do poznanja istine. Ali treba da znamo kako da se spasamo.
Treba da se učimo spasenju, braćo i sestre. Kao što se učimo, kako treba da se ponašamo, jer tako? Kako da savladamo lekciju? Sve nam je potrebno učenje. Ali zato treba da znamo koje je pravo učenje. A čovek koji je uzeo sam sebe, kako kažu moji Sudeničani, koji je uzeo sam sebe u svoje ruke, on niti sluša druge, on samo sluša sebe. A onda slušaš i sebe i radiš li samo po onome kako ti misliš da jeste, ti si već na stranputici. Ti si već na putu ka ponoru. Ali zato nam treba i smirenje, zato nam i trebaju molitve, zato nam treba podvih, zato nam trebaju svete tajne, zato nam treba sveto pričešće da ojačamo, braćo i sestre, duhovno Bogu. Nakon zamovne molitve, preosvećeni vladika izvršio je čin osvećenja koljiva i rezanja slavskog kolača, a potom su svi prisutni pozvani na trpezu ljubavi koju je pripremilo bratstvo manastira Tresije.